Iako su vremenski uslovi za sada povoljni, te nisu zabilježene snježne padavine. Kao i svake godine, vozači su od petka dužni posjedovati i koristiti zimsku opremu. Pod ovom opremom podrazumijevaju se pneumatici sa zimskim ili ljetnim profilom određene dubine na svim točkovima i lanci za gume. Međutim, ono što nadležni preporučuju vozačima je pregled vozila pred zimsku sezonu, s obzirom da je riječ o specifičnim uslovima na putevima. Može doći do snijega, oluja, znači ono što na neki način dovodi u opasnost prilikom kretanja vozila, i mi predlažemo da se izvrši manji pregled koji bi utvrdili ispravnost tekućina, akumulatora, pneumatika, znači sve ono što bi moglo da u stvari utiče na vožnju u zimskim uslovima. S tim u vezi, od 1. do 20. novembra realizuje se i akcija čiji je osnovni cilj omogućiti svim motorizovanim građanima besplatnu preventivnu kontrolu ispravnosti uređaja i sklopova na vozilima. Kako ističu iz Tuzemka, u odnosu na prošlu godinu, odziv građana povećan je za čak 40%. Na licu mjesta se mogu neke stvari promijeniti, otkloniti ukoliko postoji potreba. Znači, postoji mogućnost da imate jedan solidan pregled pred zimsku sezonu. Prema zakonu, ako ovlaštena osoba zatekne vozilo koje se kreće bez zimske opreme na dijelu ceste i u vrijeme kada je zimska oprema obavezna, naredit će vozaču da odmah prekine kretanje vozilom i upotrijebi zimsku opremu. Ako vozač ne postupi po naređenju, ovlaštena osoba isključit će vozilo iz saobraćaja i oduzeti potvrdu o registraciji vozila.